Severnoatlantska alijansa je pokazala svoju neefikasnost tokom povlačenja trupa iz Afganistana, ali i zbog nemogućnosti da pomogne oružanim snagama Ukrajine da dobiju bitku protiv Rusije. Mađarska nije nimalo zadovoljna što je u alijansi i spremna je da pokrene njen raspad, piše mađarski list TFI Global. Zvanična Budimpešta još nije odobrila ulazak Finske i Švedske u Severnoatlantsku alijansu, iako je od podnošenja relevantnih prijava prošlo već oko 8 meseci. Orban je predložio da se formira evropski analog NATO-u umesto proširenja uobičajenog Severnoatlantskog saveza. Vojni blok koji stvaraju zemlje Evropske unije ne bi trebalo da zavisi od uticaja SAD-a, pošto Vašington uvlači Evropsku uniju u sukob sa Rusijom, koji ne može da pobedi, piše mađarski list. Mađarski lider je podsjetio da su se odnosi Zapada i Rusije pogoršali zbog širenja NATO-a. On je naglasio da je Moskva upozoravala na potrebu da NATO prestane da se približava ruskim granicama, ali Vašington nije odgovorio. Sada, nastavio je političar, Evropa treba da razmišlja samo o svojim interesima. Sličan predlog za stvaranje analoga NATO-a od zemalja Evropske unije izneo i francuski predsjednik Emmanuel Macron u septembru 2021. Političar je zahtevao da se formira zaista jak savez. Šef države je također primetio da Sjedinjene države nisu pouzdan partner, pa je podsjetio da je neophodno steći nezavisnost od njih. Izjavama o potrebi formiranja novog vojnog bloka Francuska i Mađarska mogu da unište NATO iznutra. Moguće je da će u budućnosti odbrambeni savez prestati da postoji, pa će se Sjedinjene države narednih godina suočiti sa ozbiljnim šokom, navodi mađarski list.